Dobro večer, poštovani gledaoci i slušaoci radija. Na početku dnevnika, aktuelnosti i teme. Korejska ambasada osigurala vrijednu opremu za dvije srednje škole u Bihaću i Cazinu. Svakako će one nama uveliko pomoći za pripremu naših učenika, znači za same potrebe tržišta rada. Kantonalna ministrica privrede u posjeti poslovnim zonama u Bosanskoj Krupi. Na području Unsko-Sanskog kantona 34 novo zaražena, na nivou Bosne i Hercegovine 819 novih slučajeva zaraze. Zvaničnici Unsko-Sanskog kantona i Bihaća posljednjih, a i u narednim danima, bit će domaćini brojnim evropskim ambasadorima. U izuzetno plodonosnoj posjeti danas je boravio ambasador Republike Koreje sa sjedištem u Republici Hrvatskoj. Ova azijska zemlja posebno podržava projekte u unaprijeđenju obrazovanja u našoj zemlji, a najčešće se radi o nabavci informatičke opreme. Dvije srednje škole iz Bihaća i Cazina putem saradnje sa ovom ambasadom dobile su opremu u vrijednosti od 100.000 američkih dolara. Republika Koreja u samom je svjetskom vrhu po kvaliteti obrazovanja. Njihovi učenici postižu najbolje rezultate jer su kroz reforme i ulaganja u školski sistem uspjeli da čak 85% učenika nakon srednje škole upiše fakultet. Iz tog razloga razumljivo je što ova zemlja podržava projekte koje se tiču baš obrazovanja. Potvrdio je to i korejski ambasador koji je danas boravio u Bihaću, gdje je razgovarao s premijerom Unsko-Sanskog kantona te posjetio mašinsko saobraćajnu školu, najavljujući buduću saradnju. After we had event and ceremony. Sada kada sam vidio ovu opremu, uvjerio sam se da će dobro doći studentima koji će se dobro obrazovati i bit će dobar kadar na tržištu rada. And also already I told with Mr. Razgovarao sam sa ministrima i rekao sam da radimo skupa, da saznamo koji je to komad opreme koji bismo sljedeći mogli donirati školama i kantonu Unsko-Sanskom. Danas su to naravno vrijedne donacije za naše dvije škole, CNC mašine, i svakako će one nama uveliko pomoći za pripremu naših učenika, znači za same potrebe tržišta rada. Naravno, danas smo nastavili razgovor oko dalje saradnje, razgovarali smo oko digitalizacije cjelokupnog obrazovnog sistema i spremnosti, jer ambasada Koreje uglavnom je usmjerena kada je u pitanju naš kanton kroz obrazovanje, i u tom dijelu smo evo dogovorili zajedničku saradnju za ubuduće. Strukovne škole, prva srednja škola Cazin te mašinsko saobraćajna škola iz Bihaća dobile su vrijednu opremu u vidu kompjutera, CNC mašina te pratećih alata. Dobili smo CNC mašinu, izuzetno vrijednu, ja ću reći koliko otprilike košta kompletna donacija. Uz samu mašinu išla je dodatna oprema, alati koji su neophodni za rad na toj mašini, te oprema u vidu kompjutera gdje se vrši programiranje i onda se to prenosi na samu CNC mašinu. Vrijednost projekta otprilike oko 82.000 maraka. Mi smo iskoristili sredstva koja su bila u vrijednosti od preko 60.000 konvertibilnih maraka za CNC mašinu i prateću opremu uz tu CNC mašinu, dakle kompjuteri, programi i tako dalje. Naši učenici već uveliko rade na tim mašinama, dakle profesori su prošli obuku potrebnu za rad na tim mašinama. Trenutno učenici obavljaju razne praktične zadatke. Kroz praksu sadašnji učenici će nakon završetka školovanja biti spremni za obavljanje radnih zadataka. Radi se o značajnoj opremi CNC mašinama koje će zasigurno u budućnosti pružiti kvalitetna praktična znanja našim učenicima, našoj djeci i u što kvalitetnije pripremati za buduće potrebe tržišta rada. Donacija opreme doprinijeće dodatnoj edukaciji učenika koji će ovo znanje moći primijeniti u praksi, nakon čega će postati generatori razvoja Unsko-Sanskog kantona.
Generator razvoja Unsko-sanskog kantona uz mlade svakako je privreda. Ova oblast posebno je razvijena u Bosanskoj Krupi koja nakon dvije radi na osposobljavanju treće poslovne zone Vatreni mlin. Privredna središta u ovoj općini danas je zajedno sa nekoliko skupštinskih zastupnika posjetila ministrica privrede u vladi kantona Samra Mehić. Na ovaj način željela i lično obavijestiti predstavnike lokalne vlasti da je vlada udovoljila njihovom zahtjevu za sredstvima u iznosu od 80.000 maraka. Ona su im potrebna da bi završili infrastrukturne radove u novoj poslovnoj zoni kako bi već na proljeće ona bila spremna primiti prve poslovne subjekte. Atraktivne lokacije za investiranje, efikasan općinski sistem koji olakšava proces investiranja i poslovanja te poticaji koji stimuliraju ulagače samo su neki od razloga zbog kojeg investitori biraju upravo Bosansku Krupu. O tome koliko je ova općina poželjna opcija za poslovanje svjedoči i činjenica da je jedna od firmi u poslovnoj zoni Pilana svoja vrata otvorila za vrijeme pandemije i od tada bilježi samo uspjehe. U samom početku pandemije mi smo krenuli sa cijelom ovom pričom. Krenuli smo sa jednim uposlenikom, evo danas nakon godinu i pol dana ih imamo 10. Također firma koja u poslovnoj zoni Pilana trenutno zapošljava 112 ljudi, u budućnosti planira povećati ovu cifru. U fazi smo otvaranja dva nova pogona, to je lastersko rezanje i praškasto farbanje. Trenutno mi u Bosanskoj Krupi u ovoj zoni imamo preko 15 privrednih subjekata koji su svi jako uspješni, koji svi izvoze i to je jedan lijepi primjer da se može. Podršku i vjetar u leđa poduzetnicima u Bosanskoj Krupi dala i današnja radna posjeta delegacije vlade USK na čelu sa ministricom privrede Samrom Mehić. Ovo ministarstvo je i ranije prepoznalo potencijal poduzetništva u Krupi kroz različite projekte i poticaje. Razlog naše posjete je zapravo dodjela sredstava koje je općina Bosanska Krupa tražila nakon što je donesena odluka za sve općine gdje smo dodijelili određena sredstva. Između ostalog dodijelili smo i općini Bosanska Krupa u iznosu od 80.000 konvertibilnih maraka. Ova sredstva biće uložena u završne infrastrukturne radove u novoj poslovnoj zoni Vatreni mlin, za koju se općinske vlasti nadaju da će biti osposobljene već u proljeće, jer su preostale zone skoro popunjene, a interesa, kako kažu, itekako ima. U Bosanskoj Krupi imamo zaista veliki broj proizvodnih objekata, realni sektor je u jednom progresu već neko duže vrijeme, pa evo i podatak dakle, da imamo više zaposlenih sada nego u periodu prije korone. I predstavnici zakonodavne vlasti u USK uključeni su u davanje podrške poduzetnicima i privrednicima. U narednom periodu evo pred nama je usvajanje određenog seta zakona koji su važni, dakle kad je u pitanju rad lokalnih zajednica, imamo tu novi zakon o građenju koji pripremi, novi zakon o koncesijama na kojem intenzivno radimo i vjerujem da će ta dva zakona evo značajno olakšati lokalnim zajednicama djelovanje. Pozitivan trend ekonomskog rasta općine Bosanska Krupa primjer je i ostalim lokalnim zajednicama u Unsko-sanskom kantonu koliko se može napraviti kada surađuju općinske i kantonalne vlasti. Nakon što su uputili zahtjev da im se predaju službena dokumenta i pečat predsjedavajućeg općinskog vijeća Velika Kladušana koji im nije odgovoreno, predstavnici nove parlamentarne većine i s njihove strane imenovani novi predsjedavajući, pečat su ipak preuzeli. Podsjetimo, na nedavno održanoj sjednici ovog tijela, a iz drugog puta imenovan je novi predsjedavajući vijeća i to Dinko Ljubijankić ispred DNZ-a Krajiške stranke koji je i dio nove većine. Kako nam je u telefonskom razgovoru kazao Ljubijankić, primopredaji nisu bili prisutni Emina Čekić, bivša zamjenica predsjedavajućeg vijeća i članica kluba Laburista, ali niti sekretar ovog organa. Predstavnici većine su zajedno sa mnom došli u općinsku vijećnicu, odnosno u prostorije s kojima raspolaže općinsko vijeće, te su u razgovor sa sekretarom i šefom službe upoznati da se možemo obratiti i da ćemo dobiti ključ gdje nam je zaposlena osoba iz organa uprave koja radi na recepciju vijećnice donijela ključ i u službenu zabilješku predala taj isti ključ. Oni smatraju, jednostavno ne priznaju volju većine, odnosno ne priznaju principe demokracije da većina upravlja procesima. U ovom slučaju mi imamo većinu nadpolovičnu.
Dešavanjima u kantonu vratit ćemo se nešto kasnije u dnevniku. U fokusu medijske pažnje na državnom nivou danas je bilo obraćanje visokog predstavnika Kristijana Šmita zastupnicima zastupničkog doma državnog parlamenta. Osvrnuvši se na najave povlačenja saglasnosti Republike Srpske na osnivanje državnih institucija te prijenos nadležnosti iz države na ovaj BiH entitet, Šmit je naglasio da bi to značilo nazadovanje i ugrozilo evropski put Bosne i Hercegovine i ujedno ekonomski rast naše zemlje. Visoki predstavnik Kristijan Šmit poslao je danas ozbiljne poruke svima onima koji rade na dezintegraciji države. Naglasio je da razumije da građani Bosne i Hercegovine imaju sumnje za budućnost zemlje i da izabrani dužnosnici moraju raditi na tome da uvjere građane u sigurnost. Istakao je da međunarodna zajednica i visoki predstavnik ozbiljno shvataju trenutnu situaciju i da neće nijemo stajati po strani. Niko ko želi razgovarati o dezintegraciji države, mislim da neće biti u mogućnosti da to realizuje. Međunarodna zajednica neće samo nijemo stajati po strani i gledati šta se dešava. Pozivam vas da radite sa mnom. Nisam došao da dominiram, nego da radim s vama. Građani zaslužuju mirnu i prosperitetnu budućnost. Ono što ne zaslužuju je strah, zaključio je Šmit. Iako ima sve ovlasti na raspolaganju, ističe da ne želi da špekuliše o sankcijama. Šefovi klubova SDA, SDP-a i DF-a pitali su ga o tome hoće li djelovati na kršenje Daytona i da li je spreman koristiti svoj mandat, zaštititi sigurnost građana i institucije Bosne i Hercegovine. Odgovorio je da ne isključuje korištenje bonskih ovlasti, ali prije svega će, kako kaže, sve učiniti da se kroz institucije političkim pristupom rješavaju problemi. Svoje obraćanje je završio porukom da se Bosna i Hercegovina sastoje od entiteta i da će takva ostati. Zakon o zabrani negiranja genocida o kojem je danas zastupnicima govorio visoki predstavnik nije samo razlog blokade u radu državnih institucija, već i povod sveočitijih podjela. Iako smo svjedoci brojnih primjera negiranja genocida, što bi se po zakonu trebalo kazniti, do sada niti u jednom slučaju nije bilo sankcija. Od trenutka stupanja na snagu ovog zakona u tužilaštvo Bosne i Hercegovine stiglo je više desetina prijava negiranja genocida. Predmeti su, navode iz tužilaštva, u procesu obrade, a do sada nije podignuta niti jedna optužnica. Više od dva mjeseca na snazi je zakon o dopuni krivičnog zakona Bosne i Hercegovine prema kojem je negiranje genocida kao i veličanje ratnih zločinaca osuđenih pred međunarodnim sudovima i mehanizmima za ratni zločin kažnjivo kaznom zatvora u trajanju u prvom slučaju do 5 godina zatvora i u drugom do 3 godine. Za prijeve po ovom osnovu nadležno je tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Na naš upit o broju prijava rukovodilac odjela za odnose sa javnošću tužilaštva Bosne i Hercegovine Boris Grubešić je potvrdio da je primljeno više od 30 takvih prijava. Grubešić dodaje da su one trenutno u obradi, a do sada još uvijek nije podignuta niti jedna optužnica. Zbog čega se u ovom slučaju ne podižu optužnice, pitali smo pravne stručnjake. Znači, koji su razlozi, zašto ne idemo sa podizanjem optužnica. Određene prijave možda nisu dokumentirane dovoljno, pa je potrebno izvršiti određene predistražne i istražne radnje, poput provođenja, izvođenja određenih dokaznih sredstava itd. Nepoduzimanje adekvatnih mjera dovodi do toga da se potencijalnim učiniocima daje vjetar u leđa na neki način da i dalje negiraju genocid, da i dalje koriste spomen genocida, negiranje genocida u dnevno političke svrhe, što institucije države Bosne i Hercegovine ne smiju i ne mogu dopustiti nikako i nikome. Negiranje genocida nije samo krivično djelo, nego i društveno-političko krivično djelo koje je izuzetno opasno za kompletno bosansko-hercegovačko društvo. Izostanak adekvatnih mjera od strane nadležnih institucija u našoj zemlji, pomoću kojih bi ovaj zakon bio usvojen i prije 20 godina, dovelo je do toga da se priznanje ili negiranje najvećeg genocida u novijoj historiji koristi u dnevno-političke svrhe. Ovaj zakon, mišljenja su i građani Bihaća, trebao bi prije svega podići svijest o genocidu i zločinima i konačno prihvatanju prošlosti onakvom kakva ona zaista i jeste. Samo proglašenje tog zakona od strane Inska je doprinijelo da je toga u medijima manje što se tiče negiranja genocida.
A tužilaštvo je pod pritiskom upravo tih velikih igrača, političara. To se ne može negirati. Žrtve su i na svim stranama, a ono što je učinjeno povrati se ne može, ali da se ne bi desilo više. I da sudstvo krene jednom da to odradi, da bude kako treba. Iskreno, to trebalo bi se ubrzati postupak. Trebalo bi procesuirati te kazne što prije, da bi se smanjio broj ljudi koji negiraju genocid. Zakon o negiranju genocida samo je jedan od oko 20 normativnih akata naše države u nizu koje je po kratkom postupku donio visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu. Svojim ovlastima visoki predstavnik je donio zakone o lijekovima, o vijeću ministara i druge zakone o izmjenama i dopunama koje su obuhvatile oblasti prijenosa nadležnosti u vezi zakonske regulative, električne energije, kretanje stranaca i azila u našoj zemlji, sukobu interesa, pa čak i zakona o ličnim kartama i putnim ispravama. U nastavku dnevnika korona bilans. Brojke novozaraženih u zemljama regiona posljednjih dana divljaju. Srbija tako ima blizu 6700 novih slučajeva i čak 63 mrtvih od COVID-a. Hrvatska jučer sa oko 5000 novozaraženih upisala drugi crni rekord i priprema se za aktiviranje arene za prihvat teže oboljelih od korone. Brojke novozaraženih nešto su bolje u BiH, mada je pritisak na zdravstveni sistem sve veći. Evo što kažu današnji podaci. U Unsko-sanskom kantonu protekla 24 sata testirano je 296 uzoraka, a na virus korona pozitivno je njih 34. Velika Kladuša bilježi 11, Bihać 10, Cazin 7, po dva Bužim i Ključ, a po jedan novi slučaj zaraze bilježe općine Bosanski Petrovac i Sanski Most. U kantonalnoj bolnici u Bihaću hospitalizirano je 29 osoba, a njih 8 se nalazi na odjelu intenzivne njege. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini je registrovano 819 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a preminulo je 26 osoba. Federacija bilježi 455, Republika Srpska 329, a Brčko distrikt 35 novih slučajeva zaraze. UN-ova agencija za izbjeglice UNHCR donirala je Crvenom križu Unsko-sanskog kantona vozilo koje će služiti za potrebe ove organizacije, prije svega oko pružanja pomoći ugroženom lokalnom stanovništvu u organizaciji i provođenju akcija dobrovoljnog darivanja krvi, ali i aktivnostima na pružanju usluga migrantskoj populaciji. Treba kazati da su ekipe Crvenog križa od početka migrantske krize pokazale nesebično zalaganje u svim kriznim situacijama, te će im donirano vozilo u mnogome olakšati rad. Primopredaji ključeva vozila bio je prisutan i premijer kantona Mustafa Ružnić. Predstavnica UNHCR-a u Bosni i Hercegovini, Lucy Gagné, nakon što je uručila ključeve vozila, istakla je da je namjera ojačati resurse Crvenog križa kako bi im olakšali rad na terenu u redovnim aktivnostima sa lokalnim stanovništvom, ali i migrantskom populacijom. Donacijom ovog vozila Crvenom križu Unsko-sanskog kantona želimo podržati kapacitete Crvenog križa i njihov rad u realizaciji mnogobrojnih aktivnosti koje rade ne samo za lokalnu populaciju, već također za populaciju migranata, izbjeglica i tražitelja azila koji borave van prihvatnih centara. Dodala je da kroz ovu donaciju UNHCR želi podržati nastojanja vlade kantona i Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine da se osigura koordinacija svih međunarodnih i domaćih organizacija u aktivnostima van prihvatnih centara. Imamo formiranu jedinicu za pružanje medicinske pomoći građanima, tako da smo iznovili vozila koja smo, da kažem, i devastirali radeći na ovome poslu, i UNHCR i gospođica Lucy, koja je danas ovdje među nama, i premijer Unsko-sanskog kantona, su evo učinili taj korak i dali podršku i prepoznali da je ovo ipak organizacija koja treba pružiti svaku pomoć koja će biti od koristi kako organizaciji, tako i svim građanima i korisnicima koji su dio toga.
Koristim priliku da se doista svim partnerima, posebno je u UNHCR-u koji je kazao šta je to neophodno da se u ovom teškoj situaciji, ne samo za migracije, nego kad je u pitanju i socijalni, ostali socijalni karakter, kome i kako pomoći, predložili smo to u prvog našeg partnera, znači Crveni križ, Unsko-sanskog kantona i sve općinske Crvene križe koji su doista odgovorili na najbolji mogući način. Naravno, podrška je došla za takav vid pomoći i saglasnost su došli sa ostalih nivova vlast, kao što je Ministarstvo sigurnosti, i tako da smo evo nekako zajednički usmjerili tu donaciju prema Crvenom križu kantona. UNHCR je donirao vozilo zahvaljujući sredstvima službe Europske unije za instrumente vanjske politike. Klub SBB-a u Bihaćkom gradskom vijeću od danas je izvanično dobio pojačanje. Naime, Emir Mujadžić, koji je donedavno bio jedan od četiri člana kluba SDP-a u Bihaćkom vijeću, prešao je u Savez za bolju budućnost, dok dva člana iste partije, odnosno SDP-a, od danas čine nezavisni klub UNA. To su Rusmira Konjević i Alen Zulić, koji je i isključen iz SDP-a. Potpisivanjem sporazuma o zajedničkom djelovanju u gradskom vijeću, SBB i tek formirani nezavisni klub UNA ozvaničili su danas saradnju u ovom najvišem zakonodavnom organu vlasti Bihaća. Sporazumom se predviđa između ostalog prevazilaženje trenutne političke krize gdje ne postoji jasna parlamentarna većina, zbog čega se u stvari već tri mjeseca i ne održavaju sjednice gradskog vijeća. U vijeću će djelovati zajednički klub SBB-a i novoformirani klub nezavisnih vijećnika UNA. Iz čega proizilazi obostrana podrška gradonačelniku pri realizaciji njegovih aktivnosti usaglašenim kroz program javnih ustanova i preduzeća grada Bihaća, te planiranim kroz zajedničko usvajanje budžeta za mandatni period. Kažu, podrška se mora dati privredi i privrednicima, to zahtjeva korjenite promjene, kazao je bivši član SDP-a, a od danas i formalno treći bihaćki vijećnik ispred SBB-a. Kako će se to uraditi? Pa uz pomoć i podršku svih naših prijatelja, ima dovoljno pameti u ovom gradu, samo moramo ići tamo, a to je znači u Sarajevo, i ne da se začudimo tramvaju i dijelu od Baštaršije i do Marijin dvora. Mi moramo ići kod ljudi koji trebaju i moraju dati sredstvo za ovaj grad. Politici koju vodi Šuhret Fazlić, podršku će dati i novoformirani klub nezavisnih UNA, kojeg čine bivši SDP-ovci Alen Zulić i Rusmira Konjević. Smatraju da to nakon previranja u ovoj partiji na području Bihaća i kantona nisu mogli, a problemi su se gomilali. Zaista smatramo da bi se rješavala takva pitanja i ti problemi, da mora postojati jedna stabilna većina. Svjedoci smo da u nekoliko zadnjih sjednica koje smo imali, dakle na sjednicama gradskog vijeća, ona nije bila, pokazivala se ta određena manjkavost. Nerijetko je tu klub SDP-a kojem sam ja nekada pripadao, ja dobar dio nas ovdje danas, uskakao da zapravo popravi situaciju. Jedna od osam tačaka sporazuma predviđa zajednički rad na prijedlozima reforme administracije, preduzeća i ustanova čiji je osnivač grad, a sa ciljem boljeg pružanja usluga građanima, sa posebnim akcentom, kako kažu, na privrednike koji u stvari i pune budžet. A dodjelom književne nagrade Skender Kulinović za životno djelo BiH piscu Irfanu Horozoviću u Bosanskom Petrovcu danas je završena manifestacija Dani Petrovačkih velikana. Riječ je o manifestaciji koja je ustanovljena ove godine s ciljem promocije stvaralaštva velikana, pisane riječi i slikarstva Skendera Kulinovića, Ahmeta Hromadžića, Jovana Bijelića i Mersada Berbere. Irfan Horozović, laureat je ovogodišnje književne nagrade Skender Kulinović. Riječ je o književniku koji je unio inovativnost i originalnost u bosansko-hercegovačku književnost, ali i dao ogroman doprinos u oblasti dramskog i književno-kritičarskog stvaralaštva. Pred organizacionim odborom bio je težak zadatak, jer su u uži krug ušli Enes Kišević, Husein Dervišević i Irfan Horozović, pisci koji više od 50 godina stvaraju književna djela. Jeste bio težak, međutim, ipak, kad smo sve sagledali, pogledali taj književni opus i ono čim se ljudi bavili, onda smo zaključili ipak da ove godine dodijelimo tu nagradu Irfanu Horozoviću. Zato što je on i dramaturg, i esejist, i pjesnik, i književni kritičar, i urednik časopisa Život,
i radio na televiziji Federacije Bosne i Hercegovine i tako dalje, i to je bilo presudno. Ove godine Centar za kulturu i obrazovanje Bosanski Petrovac i tamošnja spomen biblioteka Skender Kulenović po prvi put organizirali su manifestaciju Dani Petrovačkih velikana s ciljem afirmacije i valorizacije za ostavštine istaknutih petrovačkih i bosansko-hercegovičkih književnika i slikara Skendera Kulenovića, Ahmeta Hromadžića, Jovana Bijelića i Mersada Berbera. Posebna pažnja posvećena je popularizaciji njihovih dijela među djecom i omladinom. Na odgovarajući način smo animirali i uključili mlade kroz niz likovnih literarnih radionica u osnovnoj i srednjoj školi. Kao rezultat imamo kvalitetan razvoj učenika. Pokrenuta je i prva kolonija Jovan Bijelić i Mersad Berber, znači slikarska kolonija. Najavljena je izložba slika Muhameda Kulenovića, akademskog slikara, Skenderovog brata, koja je trebala biti realizirana u toku manifestacije održane za mjesec novembar. Ova manifestacija prethodila je manifestaciji Dan Skendera Kulenovića u Bosanskom Petrovcu, te smo odlučili na ovaj način da damo svoj doprinos svim našim velikanima u Bosanskom Petrovcu, a to su Ahmet Hromadžić, Jovan Bijelić, Mersad Berber i Skender Kulenović. Smatramo da su oni svi vrijedni spomena i sjećanja na njihova djela koja su uradili u toku svoga života. Dodjeli književne nagrade Skender Kulenović prethodilo je polaganje cvijeća pred bistu Skendera Kulenovića i bareljefa Petrovački velikani. U fojeu Centra za kulturu organizirana je izložba likovnih radova petrovačkih osnovaca, a doprinos manifestacije o slikavanju murala dala je profesorica likovne kulture Alma Jaganjac-Hrnjić. Pokrovitelj manifestacije bilo je Federalno ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta. Bilo bi to sve za večeras. Hvala vam što ste bili s nama. Zbog izvođenja neophodnih radova na autoputu A1 na dionicama Kakanj Visoko i Podlugovi Sarajevo Sjever saobraća se dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. Usporeno zbog radova saobraća se na putnim pravcima Konjic, Jablanica, Donji Vakuf, Jajce, Nemila Žepče, Grude Ljubuški i Stolac Hutovo. Na graničnom prijelazu Bosanska Gradiška pojačana je frekvencija vozila na ulazu u Bosnu i Hercegovinu. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Amila. Krajiška kraljica kahve. Danas je u Bosni prije podne preovladavalo maglovito vrijeme. U Hercegovini i na jugozapadu Bosne pretežno vedro. Vjetar slab, uglavnom istočni i sjeveroistočni. Dnevna temperatura kretala se od 8 do 14, na jugu do 21 stepen. Sutra u Bosni prije podne po kotlinama i uz riječne tokove magla ili niskana oblaka, koja se lokalno može zadržati veći dio dana. U ostatku zemlje sunčano, vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od 2 do 8, na jugu do 11, dnevna od 11 do 17, a na jugu naše zemlje do 22 stepena.
Stabilno vrijeme, duži sunčani intervali, porast temperature tokom dana pozitivno će djelovati na opću sliku, a tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata dodatno će se umanjiti. Tokom jutra i večeri bit će svježije. U Bosni mjestimično je moguće i duže zadržavanje magle, stoga je poželjno biti oprezni, prikladno se odjenuti i ne pretjerivati sa aktivnostima.